Beogradski muzički sastav MVP održat će koncert u Mikseru u petak 20. februara. Beogradski muzički sastav MVP održat će koncert u Mikseru u petak 20. februara u okviru 4. Belgrade for Youth festivala u organizaciji Srbija za mlade. Frontman benda Bane Lalić poziva sve ljude na dobar provod kao i da nesebično podele energiju sa bendom i mladima iz preko 15 zemalja Evrope koji tradicionalno posećuju događaj. Ulaznice u pretprodaji možete nabaviti na svim prodajnim mestima Geekstixa i eventima po ceni od 500 dinara. Cena za obe noći festivala je 800 dinara. Belgrade for Youth festival održat će se od 20. do 22. februara u Beogradu, a cilj projekta i ideja događaja je umrežavanje mladih, edukacija, zabava, druženje kao i prezentovanje Beograda kao grada mladih.